Nevladina organizacija Istočna alternativa nedavno je formirana i već djeluje u 20 gradova i opština u Srpskoj. Aktivisti ove organizacije započeli su akciju lijepljenja plakata slikom predsjednika Rusije Vladimira Putina kao znak zahvalnosti za to što je Rusija uložila veto na rezoluciju o Srebrenici u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Srpski narod mora da izrazi veliku zahvalnost Vladimiru Putinu i da Ruskoj federaciji se zahvali tim što ćemo lijepiti plakate. I jedino nam je ostalo da se nadamo u Rusiju i u Vladimira Putina. Mi moramo da kažemo da smo ovom prilikom zahvalni i predsjedniku Republike Srpske koji je smogao snage i uvezao dobre odnose sa Ruskom federacijom. Da su svi stradali podjednako. Nije maltene nego kao podjednako svi. Tako da to moramo dokazati istinu. Predstavnici ove organizacije osvrnuli su se i na odluku o referendumu o sudu i tužilaštvu. Referendum u Srpskoj mora da se sprovede jer se njime daje legitimitet opstanku Republike Srpske, navode u Istočnoj alternativi. Mi ćemo vidjeti da Istočna alternativa pomogne u onom dijelu kada je referendum u pitanju, da kao nevladna organizacija budemo jedini konkurencija njihovim nevladnim organizacijama koje otvoreno rade na uništenju Republike Srpske. Iz ove organizacije su najavili da će u Republici Srpskoj i Srbiji predložiti predsjednika Rusije Vladimira Putina za Nobelovu nagradu za mir, jer je Rusija ulaganjem veta u Savjetu bezbjednosti doprinijela očuvanju Srpske i održavanju mira u regionu. Također je najavljeno da će Istočna alternativa djelovati kao široki narodni front za očuvanje Republike Srpske i dokazivanje istine uz pomoć Rusije.